U Novom Sadu danas pretežno oblačno vreme sa povremenom kišom. Jutarnja temperatura iznosila je 8, najviša dnevna 18 stepeni. Duva pojačan jugozapadnjak brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak je malo povišen, 1000 milibara. Sutra u našem gradu oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura biće 7 stepeni, 10 u najtoplijem delu dana. Vetar će promijeniti pravac i duvaće sa severozapada brzinom do 7 metara u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1006 milibara. U Novom Sadu narednih 5 dana promenljive vremenske prilike. U sredu i petak biće pretežno oblačno sa kišom, ostalim danima promenljiva oblačnost i bez padavina. Očekivane jutarnje temperature u ovom periodu kretaće se između 2 i 7, a najviše dnevne od 8 stepeni u petak do 10 koliko će biti izmereno sutra. Biometeorološka situacija može imati relativno nepovoljan uticaj na osobe sa varirajućim krvnim pritiskom i respiratornim tegobama. U košavskom području neophodna je dodatna pažnja kod nervno-labilnih osoba. Kod meteoropata mogući su neraspoloženje, pospanost i bolovi u mišićima.